Vrijeme je za pregled i komentarisanje dnevne štampe. Na početku da vidimo kako izgledaju naslovne stranice. Počinjemo od vijesti. Prvi željezni čovjek sa Downovim sindromom, Kris Nikić, pomjera i svoje i svjetske granice. On je naime 7. novembra prošao kroz cilj i postao prva osoba sa Downovim sindromom koja je završila Ironmanov triatlon. Dalje u vijestima, umor od podjela, nepotizma i korupcije bio presudan da građani Bosne i Hercegovine glasaju za promjene na lokalnim izborima. Ministarstvo financija nije pregovaralo o budžetu sa MMF-om, nova ekipa nada se saradnji bez opstrukcija. Previranja u DPS-u, sukob mladih i starih, ljevice i desnice. Đukanović i dio funkcionera se navodno zalažu da se svi stari kadrovi odu, dok Marković predlaže srednje rješenje. O tome pišu današnje vijesti. Da vidimo i naslovnu stranu dnevnih novina Dan. Uprava za inspekcijske poslove podnijela krivičnu prijavu protiv CRBC, devastirali taru, tužilaštvo ćuti 3 mjeseca. Lider PZP-a optužio vladiku Joanikije i dio sveštenstva za prevaru birača, njegovi koalicioni partneri ga demantovali. Pandemija koronavirusa razorila poslovanje nacionalnog avioprevoznika Montenegro Airlines u minusu 15 miliona. O tome piše Dan. Da vidimo i naslovnu stranu današnje pobjede. Glavni naslov, kad služba pritisne, Saša Sinđelić iznio brojne detalje o sinhronizovanoj operaciji tajne policije u Beogradu posle suđenja u Crnoj Gori, bi me natjerala da promijenim iskaz. Ministarstvo održivog razvoja dalo zeleno svjetlo za gradnju hidroelektrane. Elektroprivreda Crne Gore dobila urbanističko-tehničke uslove za Komarnicu. O tome dakle piše današnja štampa. Mi ćemo detaljnije o ovim temama sa našom gošćom oko jutra. To je Biljana Matijašević iz Nezavisnog dnevnika Vijesti. Biljana, dobro jutro. Dobro jutro. Evo da počnemo sa naslovnom stranom današnjih vijesti. Malo drugačija naslovna strana. Evo, ovih dana stalno čitamo o politici i o virusu korona. Danas na naslovnici Kris Nikić. Dakle, on ima Downov sindrom, ušao u Guinnessovu knjigu rekorda kao prva osoba sa Downovim sindromom koja je završila Ironmanov triatlon. Jeste stvarno jedna divna priča, što bi mi novinari rekli, topla ljudska priča. Za ovaj dan otvara vijesti i svakako treba pročitati, prije svega zato što ne samo što je to uspjeh jednog mladog čovjeka koji ima Downov sindrom, nego što jednostavno pokazuje kako je sve moguće. Dakle, svi mi se nađemo nekad u situaciji da kažemo pa mi, ja ovo ne mogu i svi sumnjamo u svoje sposobnosti. Dakle, evo dokaz da se treba stvarno, da treba uraditi sve kako bi ostvarili svoje želje i ciljeve. Eto, ovaj mladi čovjek je stvarno izuzetan uspjeh postigao. Završio triatlon, Ironmanov triatlon. Dakle, to je disciplina koja uključuje i trčanje, i vožnju biciklov, i plivanje, a znamo koliko je za osobe sa Downovim sindromom to teško. I još da napomenete da je Kris Nikić porijeklom iz Crne Gore, živi u Americi i eto, to nekako možemo pripisati kao uspjeh i Crne Gore. Svakako. Evo samo da kažemo da ova njegova trka podrazumijevala je 3,8 km plivanja, 180 km vožnje bicikli, 42 km trčanja. On je završio za 16 sati 46 minuta, dakle 14 minuta kraće od predviđenih 17 sati. Jeste stvarno izuzetan uspjeh. Dakle, eto i mi smo počeli jutro s komentarisanje štampe ovom lijepom naslovnom pričom, a evo, da sad pređemo na one teme o kojima ovih dana stalno govorimo. Evo i na naslovnici vijesti pišete o Demokratskoj partiji socijalista, o tome kako će ona izgledati. Evo, prvi put funkcioniše sada kao opozicija, sukob mladih i starih, ljevice i desnice. Dio funkcionera zastupa ideju da DPS treba da se pozicionira kao građanska partija lijevog centra, dok druga struja sugeriše da se ide u desno. Pa jeste sad uoči kongresa DPS-a koji je pomjeren malo za januar, iako se očekivalo će biti do kraja godine. Očekivano je to da se desi sukob. Prvo, to je jedna velika partija i izgubili su izbore prvi put nakon 30 godina. I očekuje nam nezadovoljstvo, tako da se isprofilisao taj mlađi kadar koji želi sada svoju šansu. I vidimo i neka zalaganja što se tiče orijentacije partije koja jeste bila, barem se zalagala deklarativno,
kao ljevica. Međutim, sudeći prema retorici koju smo čuli posebno ove godine, tokom ove godine prije izbora, a i sada, to je ta neka nacionalna retorika. Ide se na identitetska pitanja da se pokupe glasovi i vidimo opet ta propaganda opet jača. Oni očekuju da će izbori biti brzo s obzirom da se malo zastalo sa formiranjem vlade. Očekuju brzo izbore i oni ne prepuštaju ništa slučaju. Pojačali su ponovo propagandu, ono tipa država je ugrožena, mi Crnogorci ćemo izgubiti državu, ugroženi smo svi mi, tako da eto, sve to u cilju očekivanih izbora kojima se oni nadaju uskoro i da bi pokupili što veći broj glasova, tako da ona se već profiliše kao partija desnog centra. A šta je sa kadrovskim promjenama? Šta se tu očekuje? Da, očekuju se velike promjene. Naravno, pominje se možda i odlazak predsjednika partije Mila Đukanovića, što ja mislim da se neće desiti jer ipak partija bez njega ne znači ništa. Tako da je vrlo teško može zabilježiti uspjeh na izborima bez Mila Đukanovića na čelu, bez obzira što bi on vjerovatno iz pozadine i dalje upravljao partijom, ali ne očekujem takvu promjenu. Da, vijesti pišu da dio smatra da svi stari kadrovi treba da odu i tu opciju navodi jedan od sagovornika, zagovara i sam Đukanović. Njegov zamjenik Duško Marković kao i dio funkcionera se tome protivi i smatra da bi trebalo naći srednje rješenje. Pa jeste, dakle, mladi kadar već izrazio nezadovoljstvo izborom Milutina Simovića za gradonačelnika Nikšića. I kažem, traže oni svoju šansu, hoće da uzmu ključne pozicije jer misle da je zaslužuju nakon neuspjeha DPS-a na izborima. Đukanović je tim rješenjima i ranije pribjegavao kad je mijenjao neki stariji kadar i mijenjao mlađim, tako da se očekuje da će to tako biti i ovaj put. Očekuje se da će sutra Simović preuzeti tu funkciju predsjednika opštine Nikšić. Je li to bilo očekivana pozicija za njega ili ne? Pa moram da kažem da mi je bilo malo iznenađujuće s obzirom da je po statutu, odnosno po svim zakonskim propisima, čelnu poziciju grada trebalo da preuzme potpredsjednik, tako da mi je bilo malo neočekivano dovesti nekog ko nije bio u toj vladajućoj garnituri u Nikšiću, da dođe da preuzme funkciju, a vidimo da je on promijenio i prebivalište. Sada je građanin Nikšića, ono zvanično, formalno. Vjerovatno neće živjeti u Nikšiću nego i dalje u Podgorici, ali eto, prebivalište mu je od oktobra u Nikšiću, tako da preuzima grad uoči u susret lokalnim izborima u Nikšiću. I oni očekuju tamo da će... Da, očekuju da će on kao ministar poljoprivrede jeste obilazio sva domaćinstva po Nikšiću. Poznaje dosta ljudi, tako da DPS računa na to. Ko ne može u parlament, glasat će online. Dakle, to je odlučeno na jučerašnjem kolegijumu. To treba da se potvrdi 23. novembra na sjednici Skupštine. Negdje je to bilo i očekivano. Jeste, već je bilo najavljeno. Juče je formalno postignut dogovor uz konsenzus svih parlamentarnih partija da se usvoje izmjene poslovnika kako bi se omogućilo online glasanje u uslovima pandemije koronavirusa, jer i, kako je rekao predsjednik Skupštine, veliki broj poslanika je obolio, tako da ne može da prisustvuje fizički glasanje, tako da će se omogućiti online glasanje svima i da bi se naravno postigao kvorum, da bi se formirala vlada i donijele sve bitne odluke koju Skupštinu čekaju u narednom periodu. A čekaju ih vrlo važni zakoni. Evo, predsjednik je najavio i nacrt zakona o Skupštini, dakle jedan zakon koji nismo imali do sada. Šta će podrazumijevati taj zakon? Pa regulisat će se neke stvari. Dakle, neće biti više ono je li sad Skupština nadležna ili nije nadležna za neke stvari kad može, evo recimo ovo oko poslovnika nije bilo do sad regulisano, način glasanja. Tako da, eto, bit će sve to preciznije definisano. Civis uputio otvoreno pismo o Krivokapiću, kažu da je ekspertska vlada njihova ideja. Na čiju podršku računa mandatar? Još jedna nezadovoljna članica pobjedničkih koalicija koja se eto, javila malo kasnije da kaže da oni nisu bili pozvani na pregovore, mada kao članica platforme Crno na bijelo valjda se podrazumijevalo da su oni uključeni u pregovore, ali evo nismo imali odgovor druge strane. Sačekat ćemo da čujemo šta kaže mandatar i njegov tim o zahtjevima Civisa i da li će oni biti uključeni kao Civis u pregovore o novoj vladi.
Ministarstvo financija, kada je u pitanju priprema i parametri nacrta budžeta za narednu godinu, do sadašnjem periodu nije imalo komunikaciju sa Međunarodnim monetarnim fondom. To je zvanično, dakle, odgovoreno vijestima iz ovog resora. Oni kažu, dakle, predstoje razgovori o budžetu finansijsko-ekonomskog tima mandatara i predstavnika Ministarstva financija. Kandidati za ministre očekuju da tim koji predloži ministarstvo bude kooperativan i da ne bude opstrukcija. Mandatar je najavio prošle sedmice gostujući u televiziji Vijesti da su oni već razgovarali sa Međunarodnim monetarnim fondom o budućem aranžmanu. Tada je on rekao da predstavnici odlazeće vlade nisu htjeli da prisustvuju tom sastanku. Kažu iz Ministarstva financija da oni nisu pričalnici, bili pozvani na taj sastanak, ali ovaj mandatar je naglasio da će sigurno da se ide u aranžman sa MMF-om, što vidimo i iz plana kako će buduća vlada da izgleda. Znači, imaće 12 ministarstava, bit će smanjen broj ministarstava, što znači da se odmah kreće u racionalizaciju javne uprave, što je jedan od uslova za dobijanje kredita Međunarodnog monetarnog fonda koji će nam itekako biti potreban što prije. Znači, baš nam je to nešto hitno da bi se popunile rupe u budžetu, da bi se servisirale sve redovne obaveze prema građanima. Hoće li to biti dovoljno da pokrije taj dio? Zavisi. Ne znamo još u kojem iznosu je riječ. Ne znaju ni oni. Evo, mandatar kaže da oni ne mogu dobiti informacije iz Ministarstva financija još. Znači, morat će da se formira vlada, da vide koliko im treba, tako da će se onda tačno znati o kojoj sumi se pregovara sa Međunarodnim monetarnim fondom i koliko će faliti u budžetu. Kandidati za ministra financije, ekonomije i kapitalnih investicija smatraju da se promjena vlasti dešava u nikad težem ekonomskom trenutku, da je recesija u zemlji jedna od najvećih u Evropi. Sigurno. I još tek ćemo, mislim, da saznamo kada dođe nova vlast koliko nam zapravo iznosi javni dug. Kriza je već počela kod nas nekoliko godina, samim tim što raste javni dug. To je samo povećano s ovom korona krizom. Evo, kad smo već kod ekonomije, možemo i prokomentarisati ovu informaciju da je pandemija koronavirusa razorila poslovanje nacionalnog avioprevoznika i da oni sada su u minusu 15 milijuna. Jeste, svi avioprevoznici su teško pogođeni, naravno, svim ovim zatvaranjem granica širom svijeta, smanjenjem broja letova. Jedno vrijeme čak nije ni bilo letova, a Montenegro je lanci inače u teškoj poziciji odavno. Tako da taj će minus do kraja godine biti i veći od tih 15 milijuna koliko je iznosilo za 9 mjeseci. Mislim da je taj izvještaj za 9 mjeseci. Naslovnica dnevnih novina Dan uprava za inspekcijske poslove podnijela krivičnu prijavu protiv CRBC-a. Devastirali Taru, u tužilaštvo ćuti 3 mjeseca. Pa, informacija o devastaciji Tare, nažalost, nije ništa novo. Već se pominje nekoliko godina, upozorava iz nevladinog sektora da Kinezi koriste šljunak iz Tare za izgradnju autoputa koji im je, eto, dozvoljeno im je da grade u Staru i preko Tare i kako oni hoće. I konačno je nešto urađeno, podnijeta je ta prijava, ali vidimo da tužilaštvo ne reaguje. Tako da, evo, ta dionica mora da se završi, to je ugovoreno kako je ugovoreno, ali svakako treba voditi računa da se takve stvari ne dešavi i da se snose odgovornost svi za devastaciju Tare. Evo, možemo iz pobjede izdvojiti ovaj naslov. Ministarstvo održivog razvoja je dalo zeleno svjetlo za gradnju hidroelektrane. Elektroprivreda je dobila urbanističko-tehničke uslove za Komarnicu. Eto, konačno, državna firma da dobije jedan projekat iz oblasti energetike, jedan važan projekat. Mislim, Komarnica se odavno pominje kao hidroelektrana koja bi mogla da se gradi bez nekakvih velikih uticaja na životnu sredinu, ali svakako treba pratiti cijeli proces kad se krene u izgradnju, da se opet nešto ne desi kao što se dešava sa malim hidroelektranama i ostalim projektima gdje su investitori privatni. Ali evo, radi se, kažem, o državnoj firmi, tako da tu nadam se da neće biti takvih problema. Hvala mnogo, Biljana, na izdvojenom vremenu.